Ova tri mladića imaju samo 17 godina, no zahvaljujući školi koju su upisali imaju priliku raditi na inovacijama i razvijati sopstvene ideje. Mi se sada nalazimo u Centru izvrsnosti za ekološki društven rad i energetiku. Ovdje se zapravo smišljaju svi projekti s kojima se ide na takmičenje većinom i kojima posao razna mjesta. Rad na razvoju ideja doveo ih i do takmičenja i priznanja koje su donijeli Elektrotehničkoj školi za energetiku u Sarajevu. Jedan od naših najuspješnijih radova tokom godina je rad MyLights. To je generator na principu piezoelektričnog efekta. Sa njim smo izašli na dva državna takmičenja i na noći istraživača, gdje smo uzeli dva prva mjesta na državnim takmičenjima i drugo mjesto na noćima istraživača. I to nije sve. Gdje god je bilo prilike, ovi mladi ljudi predstavili su svoje ideje. Poslije toga smo imali regionalni sajam inovacija Unlimited, gdje je naša škola izložila svoje radove. Poslije toga smo imali Eko dan koji je organizovala općina Novo Sarajevo. Poslije toga smo imali 10. festival rada gdje je naša škola osvojila prvo mjesto u timskim radovima, takmičenjima na nivou cijele Bosne i Hercegovine. Prvi upisni rok za srednje škole u kantonu Sarajevo počinje krajem ovog i početkom narednog mjeseca, tačnije od 27. juna do 5. jula. Trend upisa u stručne škole povećava se iz godine u godinu i zbog činjenice da neke od ovih škola učenicima upravo pružaju mogućnost rada na sopstvenim idejama, razvoju različitih projekata, studijskih putovanja i modernijem pristupu u obrazovanju. Naši učenici su otvoreni, dakle, ne rade svoje aktivnosti, ne provode sve aktivnosti samo u školi, nego su sve više otvoreni ka lokalnoj zajednici, ka međunarodnim projektima. Dakle, mi smo uključeni u niz aktivnosti koje nisu vezane samo za školu. Tako da naši učenici dobiju priliku da otputuju, evo nedavno su bili u Wolfsburgu vezano za dualni sistem obrazovanja. Evo, nalazimo se u priči vezanoj za Erasmus projekte, dakle vezano za mobilne timove. Vrlo često radimo projekte po javnim pozivima raznih institucija. Tako da, rekla bih, ta otvorenost prema takmičenjima, prema projektnim prijedlozima, prema nekim aktivnostima koje nudi ova škola je sigurno dovela do toga da se sve bolja djeca upisuju u ovu školu. Praktična nastava nešto je na čemu se u ovoj školi insistira. Fizika je veoma važan predmet za učenike ove škole, a ogledi koji se rade na ovom predmetu uz potrebne instrumente uspjeli su djeci približiti i one najabstraktnije pojmove. Bitno je da oni shvate te neke fizikalne zakone. To se najbolje ostvaruje radi dalje primjene. To se najbolje ostvaruje putem izvođenja odgovarajućih demonstracionih ogleda i eksperimentalnih zadataka. Znači, kada učenici uče samo naravno da bi radili demonstracione oglede i eksperimentalne zadatke, mi moramo imati neku teorijsku podlogu, teorijske osnove. Međutim, bez izvođenja demonstracionih ogleda i izrade eksperimentalnih zadataka, kada oni to sami nešto mogu da izmjere i izračunaju, to znanje ostaje na neki način neprimjenjivo. Suština razumijevanja fiskalnih zakona jeste u tome da oni to mogu primijeniti u svojoj struci. Lakše nam je to doživjeti, a ne samo teorijski učiti, da možemo to vidjeti svojim očima i lijepo je što imamo priliku da vidimo neke pojave. Ovi instrumenti nam mnogo olakšavaju, pomažu da lakše shvatimo neke stvari koje jednostavno su nezamislive bez tih instrumenta. Znači, samo su to prosta teorija, a bez njih ne bi mogli ništa to dočaramo u stvarnosti, što jeste najbitnije. Na praktičnoj nastavi insistira se još od prvog razreda i za treći stepen srednjeg obrazovanja. U ovoj učionici djeca od prvog dana škole rade na upoznavanju sa svim vrstama elektrouređaja. Ovdje se obučavaju tri zanata, elektromehaničar, elektroinstalateri i elektroenergetičar. Ovi učenici danas su isključivo elektromehaničar. Imamo opremu koja se isključivo bavi servisiranjem, popravkom kućanskih aparata i oni u prvom razredu uče osnovne stvari, već u drugom razredu
razmontiravanje, smontiravanje, već u trećem razredu savladavaju tehnike mogućih simuliranja, odnosno simuliramo mi profesori kvarove i oni traže te kvarove i popravljaju. Kako bi učenicima već tokom srednjeg obrazovanja približili buduća zanimanja, škola je uspostavila značajnu saradnju i sa privredom. Tako, na primjer, učenici trećeg stepena u toku redovne nastave idu na praksu van škole, a za učenike četvrtog stepena obezbijeđena je ferijalna praksa, i to u nekim od najvećih BH kompanija, poput BH Telekoma, Elektroprivrede ili Energoinvesta.